Stopa nezaposlenosti u odnosu na januar prošle godine u ovoj opštini je smanjena za čak 30%, pa je tako trenutno bez posla 1929 lica. Ova lokalna samouprava sa nezaposlenošću od samo 5% svrstava se u red opština sa najnižom stopom nezaposlenosti u Srbiji, a da taj procenat ima tendenciju da pade, svedoče svakodnevni konkursi koji se održavaju u našoj opštini, takav je danas bio u Novoj Pazovi od strane IGB-a iz Inđije. IGB Automotive jedna je od najznačajnijih greenfield investicija u Srbiji i istovremeno odličan primjer uspešnog i produktivnog poslovanja, ne samo na lokalnom, već i na regionalnom nivou. Kompanija je osnovana 2007. godine, a proizvodi su namenjeni renomiranim kupcima iz autoindustrije kao što su Audi, Mercedes, BMW, Nissan i drugi. Zbog proširenja proizvodnih kapaciteta i uvođenja nove tehnologije, pojavila se potreba za novih 200 radnih mesta. Upravo tim povodom je održan dan karijere u Novoj Pazovi. Očekujem da bude jedna fair atmosfera u smislu dobrog radnog mesta, prijave, redovne plate. To je ono što u stvari svakog od nas interesuje. Da je normalno, legalno, da smo prijavljeni, to je bitno jako. Kompanija trenutno broji 2300 radnika, od toga veliki broj zaposlenih je sa teritorije Staropazovačke opštine. Uslovi koje nudi su više nego odlični, organizovan prevoz, redovna primanja prijava radnika, penziono i zdravstveno osiguranje. Konkurs traje do 1. aprila, a svi zainteresovani mogu da se prijave u kompaniji putem e-maila ili poštom.